97,5. Poštovani slušatelji, nastavljamo dalje. S nama je umirovljeni hrvatski branitelj Ivica Stanić, a danas razgovaramo o njegovoj trećoj zbirci pjesama pod nazivom Iz dubine duše. Prije svega, Ivice, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan vama i vašim slušateljima Hrvatskog radija Županja. Prije nego nam nešto kažete o svom pjesništvu i zbirkama pjesama, ovo je treća, koja će biti, evo moramo na početku odmah reći, predstavljena u Gradskoj knjižnici 22. dakle utorak. Evo recite nam malo nešto, od kad se bavite pisanjem, malo se predstavite, iako znam, vjerujem da vas naravno javnost poznaje. Prije nego što išta kažem, ja bih se htio zahvaliti svima onima koji su radili na ovoj zbirci pjesama i pomogli u stvari da ta zbirka ugleda svjetlost dana, ako može. A vjerujem da je bilo dosta ljudi koji su bili tu, na tom putu vašem. Je, da. Doktorice znanosti, gospođe Anice Bilić, upraviteljice centra za naučni rad Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti u Vinkovcima, gospođi Ljiljani Poje, predsjednici udruge veteranke Vukovarsko-srijemske županije, gospodinu Šimi Jovanovcu, gospodinu Denisu Domančiću, gospodinu Siniši Škaricu, gospodinu našem županjcu Mariju Vestiću. Svi su oni pridonijeli, ali svakom svom dijelu. Evo, to su nekakvi... I postali dio ove priče. Znači, tu je gospodin Ante Nadom Ještadi Šutra iz Knina, zatim gospodin akademsko slikara Željko Begovića, Petra Abramovića i navodno našega gospodina Marijana Jovića iz Fokusa. Nezaslavnog, da. Da. Evo, lijepo. Samo ova imena dovoljno govore o tome kakva je sama zbirka. Budući se svi uključili u njezino stvaranje, pripomogli su, sigurno sam da su i pjesme jako lijepe i da će posjetitelji u Gradskoj knjižnici, a sve će se to odvijati u okviru mjeseca Hrvatske knjige, uživati. Evo, recite nam nešto malo o samoj zbirci. Moje su pjesme sve uglazbiljene, tako da će mi gosti biti tamburaški sastav Slavonski sutun koji će izvoditi neke moje pjesme i naravno na kraju u Doku Domjenka oni su zrazili želju da nastave sa sviranjem, tako da ćemo se družiti. Dobro, dakle, vi pjesnici obično svoje emocije, svoje razmišljanje uvijek pretoču taj stih, je li to kod vas tako? Kako su vaše razmišljanja i vaše emocije? Iz dubine duše. Iz dubine duše, da, to je taj naziv zbirke. Kako ste, što ste sve stavili na papir? Pa ja nemam neki određeni niti stil pisanja, niti što se tiče glazbe. Znači, ja sam kao medij sebe vidim, ono, meni pjesma dođe u kompletnom obliku, ja je samo zapišem i prenesem, jel, na papir. U rasponu se kreće, recimo, od tamburice do bluza i sve ono između. A što se tiče pjesama, da, tu je šaroliko, jel, i duhovne i domoljubne i najviše ljubavni pjesama, jer ljubav je neiscrpna inspiracija za, što se tiče umjetnosti, hoćemo u književnosti, hoćemo u glazbu, hoćemo u likovno, hoćemo u film, hoćemo o ljubavi se može pričati u nedogled. Vječna inspiracija. Da. Ratno vrijeme bilo je jako teško i taj dio, vjerujem, svatko ko pročitao knjigu osjetit će dio tog teškog vremena u kojem ste se vi borili. Vi ste inače pripadnik prve gardijske brigade. Prve gardijske i MUP-a. Bili ste ponosni pripadnik prve gardijske brigade Tigrovi. Da. I član udruge veterana. Član udruge Narobom, da. Da, normalno, da. Veterani Tigrovi, udruge... Kako vam je to vrijeme, kako je bilo pisati o tome? Teško? A teško. Da. To se najviše u prvoj zbirci nekako tu negativnu... Energiju izbacio iz sebe da bi... Mislim da bi čovjek mogao živjeti, normalno funkcionirati i da se treba ne zaboraviti, nego da treba sebe osloboditi tih nekih misli loših i crnih i šta ja znam, gledat naprijed, ono što je bilo jučer, bilo je, za sutra ne znam, a danas živimo u trenutku i danas trebamo biti sretni. Jel? U predgovoru Siniša Škarica je glazbeni urednik, autor i producent. Inače, višestruki dobitnik diskografske nagrade Pori napisao je da
Vi pišete pjesme, ali ih i pjevate, da ste kantautor. Evo, to je, ja pišem glazbu i kaže, tekst. Teško dostižno. Uspijevate u tome? Pa je teže. Ono teže je za meni, jer više vremena treba za zbirku napisati na taj način, ali ja kažem, meni pjesma tako dođe sama, ta ono da... Ne znam, ja to ne mogu objasniti. To je nekako... To kako ste rekli, iz dubine duše, možemo li se pronaći u vašim pjesmama? Može svako, jer sam puno njih čuo da su se nekako da je pisana za njih, kažu pjesma, međutim, svi su mi ljudi i svi dijelimo malte neslične i sudbine i životne i ne znam, tako da se dosta njih pronađe u pjesmama. Pjesme su iz moga života i života mojih prijatelja, iz okruženja, iz... nešto malo izmijenim negdje, da se baš neko ne bi prepoznao, ali... Pjesme dobro, su... dakle, o vama, o vašim osjećajima, o vašem životu, pjesme su vaš život, pogled na svijet, dakle, svi koji dođu u knjižnicu, moći će čuti te vaše pjesme, u kojima se, evo, kako bi ja rekla, pročitat ću knjigu, hvala vam lijepa, dobila sam i ja jednu na poklon, u kojima se, evo, kako ste sami rekli, miješajte emocije, smijeh i suze, pa na kraju nam preostaje, evo, možda da pozovemo sve koji žele, koji vole pisanu riječ, koji vole poeziju, neka dođu u knjižnicu. Da, hvala vam, iskoristio priliku, pošto je ova promocija humanitarnog karaktera. Da? Tako da sav prihod ide u Udruzi Golubovi za djecu sa posebnim potrebama. Mislim, bilo bi mi jako drago ako ima toliko empatije još, ili da ljudi iskažu tu neku solidarnost i da pomognu toj djeci. Mislim da njima to najpotrebnije danas. Kako da ne, sigurno sam da je tako. Lijepo, hvala vam lijepo na gostovanju. Dakle, utorak 22. listopad, s početkom 18 sati, Gradska knjižnica Županja. Vidimo se, hvala lijepo na gostovanju. Hvala vam.